večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik. Ističe ustavni rok za imenovanje vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Zastupnički dom federalnog parlamenta raspravlja o informaciji koju je dostavilo rukovodstvo Federacije. Burna sjednica čini se bez pomaka ka formiranju nove vlade. Odgovornost je na onima koji su trebali predložiti, odnosno vršiti izbor imenovanja vlade Federacije. Oni su trebali do ovog roka danas predložiti izbor imenovanja vlade u skladu sa Ustavom. Oni to nisu radili. Ja očekujem da oni koji su nas doveli u ovu poziciju danas odblokiraju. U Dnevniku večeras i ove priče. Pokrenut disciplinski postupak protiv sudije Branka Perića jer je tokom izricanja presude u aferi Respiratori pročitao i svoje izdvojeno mišljenje. Ne smiruju se reakcije na prvostepenu presudu Novaliću i drugima. Mi i dalje imamo negiranje odgovornosti, imamo premijera koji nastavlja da obavlja svoje funkcije. Niža cijena plina od 1. aprila vlada Federacije dala saglasnost za sniženje cijene za 12,53%. Sarajevo obilježava svoj dan, 6. april, najznačajniji datum u historiji grada. U vijećnici večeras svečana sjednica gradskog vijeća i dodjela 6. aprilskih nagrada. Trebamo se boriti za pravdu, trebamo naše mlade generacije koje dolaze edukovati, pružiti im dovoljno znanja kako bi oni upravo nastavili hrabru i časnu borbu u miru. Premijer Unsko-sanskog kantona pozvao nadležne u Bosni i Hercegovini da riješe problem s migrantima. U susjednoj Hrvatskoj procurile WhatsApp poruke iz tajne grupe MUP-a o migrantima. Jesu li odvraćani bez da im je ponuđeno da zatraže azil? Ne. Nije? Ne. Da im nije ponuđena azil ili međunarodna zaštita, ne. Se period promjenjivog vremena, sutra toplo, uz jutarnji mraz za porast na oblake tokom dana. U parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine već 5 sati traje sjednica zastupničkog doma na kojoj se razmatra informacija o odluci o imenovanju premijera, zamjenika premijera i ministara u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Sve što se do sada dešavalo na sjednici možda na najbolji način pokazuje u kakvom trenutku se nalazi Federacija Bosne i Hercegovine. Sjednicu u federalnom parlamentu pratila je Tina Jelin Dizdar. Tina, šta je najzanimljivije iz dosadašnje rasprave? Rekla bih, Marijana, da je malo toga zanimljivog, obzirom da je jako mnogo populizma, politikanstva i razlačenja. I čini mi se da se s tim slažu jedni, drugi i treći, odnosno četvrti, dakle, zastupnici ovdje koji smo mogli čuti, s kojima smo razgovarali. Tu su se obraćali novinarima kroz ovih nekoliko sati, no sjednica i dalje traje. Očekivali smo da će biti završena za nekih satak, obzirom da je imala samo jednu tačku dnevnog reda, a to je informacija, kako si sama kazala, informacija, crtica, odluka o imenovanju premijera i vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Na samom početku upravo ovo je izazvalo nekih 4 sata rasprave sa povremenim pauzama, obzirom da su evo zastupnici stranke Demokratske akcije DF-a kazali kako je sam naziv ove tačke dnevnog reda sporan, nezakon, neustavan, jer ne može se raspravljati o odluci o formiranju vlade, jer na tu odluku svoj potpis do sada nije stavio Refik Lendo, jedan od potpredsjednika. Bez obzira na uvjeravanja i rukovodstva samog doma, odnosno i zastupnika koji dolaze iz ostalih političkih stranaka, dakle, da će se samo raspravljati o samoj informaciji o tom procesu dokle se došlo, nije se popustilo. Pa je nakon toga usjedlo zaista mnogo i bilo tu burnih rasprava, pa čak i pozivanje na poslovnik da se ne radi u sukladnom poslovniku, da se nije glasalo sukladno poslovniku. Na kraju se glasalo, 53 je bilo za dnevni red, 12 protiv, 3 suzdržana zastupnika i to bilo su suzdržani zastupnici HDZ 1900.
90. Nakon toga ono što je uslijedilo i što još uvijek traje jeste rasprava o nekoliko prijedloga. Dakle, uz ostalo tu je bio prijedlog Demokratske fronte, kako oni vide kako se može riješiti situacija, deblokirati ovo u Federaciji Bosne i Hercegovine na način da se usvoje amandmani na Ustav Federacije, kako bi bilo dovoljno samo dva potpisa predsjednice Federacije i jednog potpredsjednika uz mogućnost raspisivanja vanrednih izbora. Naravno, to je odbačeno. Jednostavno nije moglo dobiti podršku prije svega HDZ-a Bosne i Hercegovine, dok su ostali, dakle, uglavnom bili suzdržani, no to je otvorilo vrata za ostalu, dakle, za raspravu koja zapravo traje sve do sada. Inače, dakle, bilo je mnogo pauza, iznosili se svoji stavovi, između ostalog i oko onoga što je kao obrazloženje zašto ne potpisuje ovaj papir kazao Refik Lenda. U tom papiru koji je dostavila, uz ostalo, dakle, Lidija Bradara, navodi se kako Refik Lendo nije konsultiran vezano za izbor novih ministara, nigdje se ne spominju ni njegovi stavovi da SDA kao pobjednička politička partija mora da bude dio većine. No, evo, poslušajmo neko od izjava. Mi hoćemo da formiramo vlast nad polovičnom većinom u oba doma. Potpisi su prezentirani zastupnicima. I ako postoji neka druga alternativa koju gospodin Grac poznaje, evo, ja ga pozivam da on pozove tu, da donese potpise te nove većine, pa da znamo šta se dešava. Jer spriječavati demokratiju u Bosni i Hercegovini nije ništa drugo nego blokada. Ja očekujem da oni koji su nas doveli u ovu poziciju da nas odblokiraju. Imali smo danas, evo, konkretan prijedlog da se riješi ovo na način da sutra, kad bismo izmijenili Ustav, evo, recimo, dvotrećinskom većinom u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, da sutra stranke trojke, HDZ, BiH, formiraju vlast onako kako su oni zamislili, bez SDA, bez Demokratske fronte. Taj naš prijedlog je odbijen. Nemojte onda danas dalje da nas maltretirate određenim prijedlozima zaključaka koji dolaze, upravo smo ih dobili, od strane stranaka trojke i HDZ-a, kao da se mi idemo u pravcu iza pronalaženja nekih rješenja. Kakvih rješenja? Jednostavno se samo kupuje vrijeme u čekanju da gospodin Schmidt ili neko drugi nametne nešto protuustavno, protiv pravila ove zemlje. Mi imamo od strane rukovodstva predstavničkog doma kao tačku dnevnog reda informaciju, kao samo da bi se prikrilo taj neustavni čin koji se vodi u stvari od početka. Gospođa Lidija Bradara kao predsjednica federacije od početka ignoriše potpredsjednika Lendu, koji u stvari ključan kao i drugi potpredsjednik, kao i predsjednica za formiranje izbora i imenovanje vladi. Lidija Bradara se ovdje kratko obratila, nakon toga Igor Stanović i Refik Lendo. Ona je kazala da nikada nije izbjegla Refika Lendu, da su mu, evo, dakle, redovno upućivani pozivi za sjednice, da je čak se nudilo da mu se ponaosu predstavi svaki od kandidata za ministre koje je predložila Osmorka zajedno sa HDZ-om, no to da je Refik Lendo odbio. Kažem, sjednica traje. Ono što je također bilo na sjednici, da jedan zastupnik Nesa, i to Arnel Isak, ovdje poručio kako izlazi iz ove političke stranke. Dakle, u jednoj raspravi naglasio kako ne može glasati protiv bošnjačkog naroda i protiv države Bosne i Hercegovine, da prelazi u nezavisne zastupnike. Naglasio je i da je zaista to tako. Kasnije, prilikom glasanja za dnevni red, on je priklonio se ovoj grupaciji stranaka, dakle SDA i DF, i glaso je protiv dnevnog reda. Inače, recimo i to da je danas u oči same sjednice održani sastanak, dakle, predstavnika stranaka proširene trojke sa predstavnicima, kako nam je neslužbeno rečeno, američke ambasade. Bio je tu i na tom sastanku Johan Sattler. Kazali su nam kratka razmjena mišljenja u oči sjednice, dakle, ništa nije bilo konkretno dogovoreno na tom sastanku. Pitali smo ovako zastupnike što oni misle, kako će se cijela stvar
završiti. Dakle, nekoliko je zaključaka na sjednici koja još uvijek traje. Jedan od njih jeste i onaj Stranke za Bosnu i Hercegovinu da se Ustavno-pravnoj komisiji ovog doma da, dakle, rok od 15 dana da pokuša pronaći neko rješenje sukladno ovim nametnutim amandmanima na Ustav Federacije visokog predstavnika. Također, još jedan zaključak koji je potpisala stranka, koju su potpisale stranke Osmorke, odnosi se jednostavno na poziv međunarodnoj zajednici i domaćim političarima da završe, da okončaju formiranje ove vlasti, obzirom formiranje nove vlasti, obzirom da je vlada u tehničkom mandatu 4 godine i 6 dana, tako su nam kazali. Dakle, nekoliko zaključaka, no u ovom trenutku jedino što mogu potvrditi da sjednica federalnog parlamenta, odnosno predstavničkog doma, još uvijek traje. Bila je ovo uživo iz Sarajeva, naša Tina Jelen Dizdar. Presuda Fadilu Novaliću i drugima zatresla je BH javnost, dok su jedni stava da je kazna blaga, drugi smatraju da je čitav proces politički motiviran. U međuvremenu, Kancelarija disciplinskog tužitelja pokrenula je predmet protiv sudije Branka Perića, i to zbog njegovog čitanja izdvojenog mišljenja. Nisam podržao većinsko mišljenje mojih pogleda u pogledu osuđujućeg dijela presude. Moja ocjena izvedenih dokaza se u potpunosti razlikuje od većinskog pristupa. I upravo bi ovo obrazloženje moglo da košta predsjedavajućeg sudiju u predmetu respiratori. Ured disciplinskog tužioca Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine formirao je predmet po službenoj dužnosti protiv sudije suda BiH Branka Perića, koji je za N1 kratko prokomentarisao da se radi o glupostima te da ništa u vezi sa slučajem respiratori ne želi da komentariše. Javnim obrazlaganjem izdvojenog mišljenja na ovaj način sudija Perić je navodno prekršio zakon o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, jer glasanje sudija u sudskom vijeću mora biti tajno. Koliko je ova praksa česta, pojašnjava pravnik Rusmir Karkin. Ocjenjuje da je pozivati na odgovornost sudiju zbog njegovog mišljenja apsurdno i politički motivisano. Nisam se susreo sa ovakvim slučajem da se sudija poziva na disciplinsku odgovornost zbog svojeg izdvojenog mišljenja. Ali sa druge strane, koliko često se dešava da sam sudija javno obrazloži svoje izdvojeno mišljenje? Nije ni to čest slučaj, ali evo konkretno ja vjerujem da je gospodin Perić imao veliku potrebu da istakne svoje mišljenje. Svoje pravno tumačenje na ranijem primjeru bivšeg sudije Okružnog suda u Banja Luci Milana Blagojevića dao je i asistent na Pravnom fakultetu u Banja Luci Igor Popović, podsjećajući da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine ranije zauzeo stav da ograničenje slobode govora sudija u krivičnom postupku nije protivno Ustavu. Sudac Perić javno izdvojio mišljenje u kaznenom postupku, hoće li ga sankcionirati VSTV kao sudca Blagojevića. Da li je ili nije prekršio zakon o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine biće utvrđeno, no hipotetički, ako jeste, onda bi čitav postupak suđenja u predmetu respiratori krenuo od nule. A šta ako izgubi posao? Ukoliko dođe do promjene člana vijeća, pogotovo predsjednika vijeća, postupak mora ići apsolutno iz početka. Treba podsjetiti da je presuda u ovom slučaju prvostepena i samim tim nepravosnažna. Slijede žalbe pravnog tima osuđenih, nakon čega će biti potvrđena ili odbačena. Bez reakcija ne ide. Sudsko vijeće prilikom izricanja ovakvih kazni vodilo računa o svim utvrđenim činjenicama, o otežavajućim i olakšavajućim okolnostima. Da čitav postupak ima veliku mrlju jer se državno tužilaštvo nije bavilo time koliko su sporni respiratori u jeku pandemije odnijeli ljudskih života, ukazao je i Senad Pećanin, navodeći da je među optuženima trebalo da bude i ime čelnice Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, Sebije Izetbegović. Da li misliš, Senade, zapravo da se ova nabavka ne bi desila da to Sebije Izetbegović nije tražio? Apsolutno, apsolutno. I da i ne samo to, ne da se ne bi desila, nego je ne bi srebrna malina obavila. Da Izetbegovićeva ne bude optužena, rezultat je političkog pritiska, tvrdi, iako zato kaže nema dokaze. S druge strane, odbrana osuđenih tvrdi da je pritisaka bilo, ali na sudsko vijeće, i to putem američke ambasade. Žalosno. Žalosno, jer je to protiv svih pravila da se miješa u jedan predmet. U sred vođenja tog pretresa, dvojica tužilaca se proglašavaju za ličnosti godine. Znate, ličnosti nedelje. Jer su oni borci protiv korupcije. Pametnom dosta. A do pravosnažne presude premijer Novalić po zakonu može biti na funkciji, no šta je sa moralnom odgovornošću? Mi i dalje imamo negiranje odgovornosti, imamo premijera koji nastavlja da obavlja svoju funkciju, a danas smo imali u Finskoj premijerku koja je izgubila izbore i sada je podnijela ostavku na funkciju svoje stranke.
Novalić juče nije bio prisutan na izricanju prvostepene presude. Dok su pristizale brojne reakcije na presudu, premijer federacije bio je aktivan na Facebooku kao nikada ranije. Tatjana Drljić, N1, Sarajevo. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić, premijer kantona Sarajevo Nihad Uk i predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine Halil Lagumdžija potpisali su memorandum o razumijevanju o rekonstrukciji dijela zgrade u kojoj je smješten kazneno-popravni zavod Sarajevo, a za potrebe proširenja kantonalnog i općinskog suda u Sarajevu. Dokument precizira saradnju federalne i kantonalne vlade te VSTV-a na unapređenju zatvorskog sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine. Riječ je o uvjeta za provođenje projekata izgradnje novog KPZ-a Miljacka na lokalitetu Igman Blažuj te poboljšanju uvjeta rada kantonalnog i općinskog suda u Sarajevu putem rekonstrukcije zgrade Palate Pravde u Sarajevu. Potpisanim memorandumom definirano je da će vlada federacije nakon iseljenja KPZ-a Miljacka iz dijela objekta u ulici Branilaca Sarajeva ove prostorije do 1. jula ove godine predati kantonalnom i općinskom sudu u Sarajevu, a za čije potrebe će biti rekonstruirane i adaptirane. Niža cijena plina od 1. aprila. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na prijedlog Federalnog ministarstva trgovine dala saglasnost za nižu cijenu za 12,53% sa dosadašnjih 990 konvertibilnih maraka po 1000 standardnih metara kubnih na 866 konvertibilnih maraka na 1000 standardnih metara kubnih. Između ostalog, istaknuto je da je nova cijena jedinstvena za sve distributivne kompanije, povlaštene tarifne kupce plina Energoinvest d.d. Sarajevo i bit će primjenjivana od 1. aprila. Sarajevo danas obilježava svoj dan. Ovaj datum, 6. april, višeznačan je u historiji Sarajeva. Na taj dan 1941. godine Sarajevo je prvi put bombardovano, a na isti dan 1945. su ga jugoslovenske partizanske jedinice oslobodile od fašističkog okupatora. Mir je trajao 47 godina, a onda je Sarajevo počelo novu bitku. Na dan grada, upravo 6. aprila 1992. godine, počela je opsada u kojoj je ubijeno 11.541 civil, od kojih 1.601 dijete. U 20 sati i 30 minuta u vijećnici večeras će se održati svečana sjednica gradskog vijeća grada Sarajeva. Sjednicu će pratiti Azur Delić. Azure, ko su ovogodišnji dobitnici 6. aprilske nagrade? Marijana, ono što u ovom trenutku znamo jeste da će akademik Kemal Hanjalić ponijeti nagradu, odnosno 6. aprilsku nagradu dobiti, kao što si ti rekla, u 20 sati i 30 minuta u svojoj bogatoj akademskoj, univerzitetskoj karijeri. On je također bio i gradonačelnik Sarajeva od 1985. do 1987. godine. Gradonačelnica Benjamina Karić također je istakla da će 6. aprilsku kolektivnu nagradu dobiti Komora medicinskih radnika i tehničara. Ono što je također poznato jeste da će Braco Dimitrijević, ugledni, dakle, također akademski skulptor koji će također dobiti 6. aprilsku nagradu. Dakle, to je ono što ovim trenucima znamo. Ono što se tokom cijelog dana provlači na neki način jesu različite historijske paralele svakako između 1945. i 1992. godine. Ukoliko se vratimo na 6. april 1945. godine, Sarajevo je u ovim trenucima bilo oslobođeno. Partizani su 5. aprila ušli u jedan dio Sarajeva. Ono što je također jako važno jeste da je unutar Sarajeva bio izuzetno jak pokret otpora, a čija je jezgra počela da se stvara 1943. godine i baš na ovom prostoru vodile su se tog 5. aprila na 6. april velike bitke. Kroz ove naočale gledao je okupirano Sarajevo i sve radio da bude oslobođeno. Naočale Valtera Perića, vođe Sarajevskog ilegalnog pokreta, poginuo je 6. aprila na dan oslobođenja. Osim neizmjerne hrabrosti, partizani su često bili dovitljivi i snalažljivi. U izložbi također možete vidjeti radio Ilegalac, gdje su učesnici pokreta otpora u Sarajevu putem njega, iako je to bilo strogo zabranjeno, slušali nedozvoljene radio stanice, te na taj način saznavali
informacije o stanju na ratištima i frontovima, a potom na osnovu tih informacija pravili svoje biltene koje su kasnije opet ilegalno rasturali po gradu. Bilteni su umnožavani uz pomoć ovog ciklostila. Prije oslobođenja grada stanovnici su bili na meti nacista, naročito Jevreji. U ovoj ulici možemo vidjeti predmete posvećenoj holokaustu, stradanju Jevreja u Bosni i Hercegovini, oznake koje su bili primorani nositi, kao i neke od predmeta koji su nastali u koncentracionim logorima. Za slobodu živote su dali mnogi. Nakon Drugog svjetskog rata 1992. godine Sarajevo je ponovo bilo na meti. Izdržalo je i opsadu. Sarajevo i Bosna i Hercegovina će iz godine u godinu biti sve jači, a oni koji nasrću na Bosnu i Hercegovinu osuđeni su na propast i oni sigurno prije ili kasnije idu na smetlište historije. Želim iskoristiti ovu priliku da pošaljem poruku mladim ljudima. Ovaj 6. april posvećujemo njima. Neka ostanu u svom gradu, neka se bore za svoje Sarajevo, neka budu vrijedni, uče i ulažu u obrazovanje, jer tako najviše pomažu i ovoj grad, i ovom gradu i našoj voljenoj Bosni i Hercegovini. Sjećanje i na te dane njeguje historijski muzej. Tu je izranjavana državna zastava koja se vijorila ispred zgrade predsjedništva. Veoma je zanimljiva priča oko nastanka te zastave, jer je u gradu bilo nemoguće naći materijal, odgovarajući materijal tolikih dimenzija. Našao se neki veći komad svilenog materijala. Zastava je napravljena u jednom od sarajevskih podruma pod granatama od strane profesora dr. Envera Imamovića i dizajnera Bebeka. Granatiranja i stradanja su prošla. Sarajevo je tokom historije bilo i zapaljeno, okupirano, ciljano uništavano, ali uvijek je dobro nadživjelo zlo i Sarajevo je nastavilo svoje postojanje. Ovaj grad koji je putopisac Evlija Čelebija opisao kao bijelo zrno bisera i danas pruža ruke, kažu građani Sarajeva, svim dobronamjernim i iskrenim ljudima. Sarajevo. Braco Dimitrijević, konceptualni umjetnik koji će dobiti dakle 6. aprilsku nagradu, istakao je da Sarajevo konstantno pokazuje svoju avangardnost i on je siguran da će tako biti i narednih godina. Bio je ovo uživo iz Sarajeva, Azur Delić. Povodom obilježavanja 6. aprila, koji je i dan policije kantona Sarajevo, delegacije Ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije položile su cvijeće na spomen obilježjima i odali počast ubijenim poginulim policijskim službenicima. Održana je i pokazna vježba pripadnika specijalne policijske jedinice, interventne i jedinice operativne podrške. Adis Davor Muhidin. Policijski su službenici koji su ubijeni na svom radnom zadatku. Delegacije Ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije položili su cvijeće na spomen obilježju ubijenim policajcima. Adis Šehović i Davor Vujinović ubijeni su 2018. godine kada su naišli na kradljivce automobila. Na njih je tada ispaljeno najmanje 20 hitaca u sarajevskom naselju Alipašino polje. Sve bosansko-hercegovačke policijske agencije učestvovale su u istrazi ovog slučaja. Savo Marinković, Aleksandar Macan i Marko Trivković optuženi su za ubijstvo. Tužilaštvo kantona Sarajevo je nakon četverogodišnje kompleksne istrage u ovom predmetu podiglo optužnicu koja je potvrđena krajem prošle godine. Ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo kaže da je sa policijskog aspekta krivično djelo rasvjetljeno. U toku je krivični postupak na kantonalnom sudu. Ukoliko se pojave neke nove okolnosti, tužilaštvo bude zatražilo od policije da radi nešto novo na ovom predmetu, svakako da hoću, ali to samo mogu biti neke pretpostavke. Predmet ide kako ide na kantonalnom sudu Sarajevo. Nakon toga su obišli spomen obilježje gdje je prije 11 godina ubijen policijski službenik Muhidin Pivodić. Ubijen je zato što je nosio uniformu, policijsku. Isto na radnom zadatku, tokom osiguravanja pravoslavne crkve hram Svetog Nikolaja u naselju Reljevo. Za ubijstvo je osuđen Anel Čemo na kaznu zatvora od 34 godine. Vrijeme prolazi, ali rane ostaju, priča nam Muhidinova majka. Svaki dan mi je sve teže i teže. Ne mogu zlato više izdržati. Ubica će izići, a moj Dino neće nikad se vratiti. Kako mi je teško.
Imala sam jedno dijete, sad nemam nikog, jedino unuče, ono svoje ima. Muhidin je ubijen 31.12.2012. godine. Mi svake godine obilježavamo te godišnjice i svakog 6. aprila posjetimo onaj mjesto ubijstva i položimo cvijeće. Nakon što su odali počast ubijenim i poginulim policijskim službenicima u bazi sektora za policijsku podršku uprave policije MUP-a kantona Sarajevo u ulici Nahorevo na kraju je održana pokazna vježba. Policijski službenici jesu tu da uvijek budu spremni i da uvijek odgovore zadatku kad je to najpotrebnije, kad je najvažnije. Nastavlja se kapacitiranje materijalno-tehničkim i ljudskim kadrovima uprave policije kantona Sarajevo s ciljem unapređenja i bolje sigurnosne situacije, poručeno je. Džina Mujegić, N1, Sarajevo. Premijer Unsko-sanskog kantona Mustafa Ružnić uputio je otvoreno pismo državnim ministrima i direktoru službe za poslove sa strancima povodom najnovijeg migrantskog vala koji je zahvatio ovaj dio Bosne i Hercegovine. U ovom procesu, a koji je posljednjih dana rezultirao dolaskom više stotina migranata u Krajinu, od ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, a ni ministra vanjskih poslova BiH, kao ni direktora službe za poslove sa strancima, nismo čuli niti jednu riječ, što smatramo neodgovornim ponašanjem čelnika institucija nadležnih za pitanje migracija i migranata. Posebno je zabrinjavajuće što postoji indicije da je među novopridošlim migrantima na područje Unsko-sanskog kantona i za nas nepoznat broj onih koji bi mogli predstavljati potencijalni sigurnosni izazov, navodi Ružnić u otvorenom pismu i poziva na hitno rješavanje ovog problema, navodeći da ne pristaju ni na šta manje od jednake raspodjele migranata i sporazuma o readmisiji na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine. Ako poredimo prethodne godine, da smo u toku godine imali od 100 do 150 migranata koji su vraćeni, sad ovakav način trenda koji je najavljen, evo samo od 22. marta do danas preko 550 migranata je došlo u Unsko-sanski kanton, najavljuju se još novih 500 migranata. Novi skandal oko postupanja hrvatske policije prema migrantima. Snimke zaslona koje sadrže komunikaciju iz WhatsApp grupe između pripadnika hrvatske policije stiglo je u novembru prošle godine na adresu nizozemskog neprofitnog istraživačkog portala Lighthouse Reports. Na slikama je vidljiva komunikacija policajaca od više do niže rangiranih o grupama migranata koje su presretali i o postupanjima prema njima. Ovo su samo neke od 60 slika razgovora iz WhatsApp grupe OA Koridor 2 Zapad. U grupi su kontakti niže i više rangiranih policijskih službenika. Razgovori datira iz 2019. i 2020. godine. Vide se fotografije grupa migranata, informacije o položaju gdje su uhvaćeni, a u jednoj od poruka se traži 5 marica za prijevoz i odvraćanje migranata uhvaćenih u blizini Velike Gorice. Ministar tvrdi sve je to dio komunikacije u borbi protiv krijumčara. I to na lokacijama daleko od granice. Odvraćanje vam je odvraćanje pojedinca od činjenja kaznenog djela ili bilo koje propisne radnje. Što je protuzakonito? Odvraćanje migranata. Imaju svoja prava po zakonu međunarodne zaštite. Ja vam kažem da ih ostvaruju. No u Centru za mirovne studije odgovaraju kako upravo ovaj primjer govori o nezakonitom djelovanju policije. Ako govorimo o području Velike Gorice, govorimo o dubini hrvatskog teritorija, a o odvraćanju ne možemo govoriti iz dubine teritorija. Dakle, tu je vrlo jasno da se radi zapravo o nezakonitom protjerivanju grupe osoba, jer se spominju dakle marice koje je potrebno dovesti kako bi se osobe onda transportirale dalje do granice. Kažu brojna svjedočanstva policajaca i migranata, dvije presude Međunarodnog suda za ljudska prava i cijeli niz dokaza proteklih godina upućuju na kršenje zakona i ljudskih prava kad je riječ o postupanju prema migrantima. Od početka migrantske krize je bio i jedan slučaj da su migranti uhvaćeni daleko od granice, stavljeni u maricu, vraćeni na granicu bez da im je ponuđena azil i međunarodna zaštita? Ne. Nije? Ne, da im nije ponuđena azil ili međunarodna zaštita, ne.
Provedene su, dodaje Božinović, 4 evaluacije na našim granicama, gdje su dolazili eksperti iz europskih institucija koji su provjeravali kako hrvatska policija radi svoj posao. I na kraju priče, Hrvatska je nagrađena ulaskom u Schengen. Vidimo je da je tu jedna vrlo očita dvoličnost europske politike i toga da je zapravo Hrvatska, poput brojnih drugih zemalja članica, jer ovo su prakse koje se događaju na svim vanjskim i brojnim unutarnjim granicama, dakle da je Hrvatska zapravo bila tu da provodi prljave politike Europske unije i da zatim za te iste politike bude nagrađena bez obzira što one predstavljaju apsolutno kršenja ljudskih prava. A objašnjenje oko objavljenih razgovora iz WhatsApp grupe traži i predsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Ovo točno što su istraživački novinari prezentirali široj javnosti, onda je ovdje grubo kršenje pravila službe zakona Republike Hrvatske i spadamo kao nacionalna država jako smiješni jer ne koristimo službene kanale komunikacije, službene procedure. Božinović tvrdi kako nije ništa sporno u korištenju WhatsApp grupa, jer je to praktično i u policijskom radu kako bi se brže razmjenjivale informacije. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. U nastavku Dnevnika ne propustite. Ursula von der Leyen i Emmanuel Macron u Pekingu na razgovorima sa Xi Jinpingom. Mogu li utjecati na kineskog predsjednika? Glavni odbor Demokratske partije socijalista prihvatio je ostavku dosadašnjeg lidera stranke Mile Đukanovića i jednoglasno podržao da njegov nasljednik bude Daniel Živković koji će funkciju obavljati u VD statusu. Živković je šef zastupničkog kluba DPS-a. Đukanović je odluku o povlačenju nakon poraza u drugom krugu predsjedničkih izbora saopćio jučer predsjedništvu partije. Ta odluka je bila očekivana jer ju je lider DPS-a najavio tokom kampanje. Đukanović je uz kraće prekide bio neprikosnoveni predsjednik stranke od 1997. godine i raspada tada jedinstvenog DPS-a. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron i kineski predsjednik Xi Jinping uputili su danas apel za nastavak mirovnih pregovora radi okončanja sukoba u Ukrajini uz odbacivanje svakog pribjegavanja nuklearnom oružju. Iz Pekinga je najavljeno da bi Xi Jinping uskoro mogao telefonski razgovarati sa Volodimirom Zelenskim. Macronova posjeta Kini dolazi nakon godina pogoršanih odnosa Evropske unije i Kine oko niza pitanja, uključujući zaustavljanje investicionog sporazuma i odbijanje Pekinga da osudi Rusiju zbog invazije na Ukrajinu. Ruska agresija na Ukrajinu zadala je udarac stabilnosti. Znam da mogu da računam na vas da ćete Rusiju urazumiti i vratiti je za pregovarački sto, jer treba da dođemo do trajnog mira kojim se poštuju međunarodno priznate granice i izbjegava svaki oblik eskalacije. Kineski lider je rekao da Kina i Francuska treba da rade na sveobuhvatnom strateškom partnerstvu koje je stabilno, obostrano korisno, preduzimljivo i dinamično. Kao stalne članice Saveta bezbednosti UN i velike zemlje sa tradicijom nezavisnosti, Kina i Francuska kao promoteri multipolarizacije sveta i demokratizacije međunarodnih odnosa imaju sposobnost i odgovornost da prevaziđu razlike i ograničenja. U zvaničnoj posjeti Pekingu boravi i predsjednica Evropske komisije. Posle razgovora sa kineskim zvaničnicima, ona je istakla da Kina i Evropska unija moraju da trguju i sarađuju bez obzira na razlike. Za obe strane naši odnosi imaju veliki značaj. Za nas, na naš napredak i našu bezbednost. A za Kinu, jer je Evropska unija za nju najveće izvozno tržište, dok je za Evropsku uniju Kina treće najveće izvozno tržište. Da vam dam relaciju, to je trgovinska razmjena od 2,3 milijarde evra dnevno. Kina je krajem februara objavila mirovni plan za Ukrajinu od 12 tačaka u kom poziva na prekid neprijateljstava i mirovne pregovore. Zapadni lideri su oprezno pozdravili taj potez kao znak da Kina priznaje da se rat ne može posmatrati samo kao evropski problem. Vladan Alimpijević, N1. Do kraja dnevnika ne propustite. Uoči Svjetskog dana Roma provjerili smo kako žive Romi u Bosni i Hercegovini. Tuzla je napravila ozbiljan iskorak u obrazovanju i zdravstvenom osiguranju romske populacije.
Obrazovanje je ključ budućnosti, poručio je Dervo Sejdić povodom Međunarodnog dana Roma koji se obilježava 8. aprila. Organiziran je okrugli sto o temi izazovi i problemi u provođenju obrazovnih politika usmjerenih prema Romima i Romkinjama u Bosni i Hercegovini. Pred nama stoje mnogi izazovi da razvojem antidiskriminacionih politika i politika za Rome uradimo dalju dodatnu socijalnu integraciju, uključujući Rome u planiranje, implementaciju i odlučivanje o pitanjima kada je tema dnevnog reda romska agenda, ističe Sejdić. Ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Sevlid Hurtić, dodaje da će ove godine ministarstvo, na čijem je čelu, izdvojiti 2 miliona konvertibilnih maraka za romsku populaciju. Iako podaci pokazuju da je Bosna i Hercegovina u socijalnoj inkluziji Roma uradila ograničen napredak u procesu obrazovanja, zapošljavanja, stanovanja i zdravstvene zaštite, pomaka ipak ima. Primjera radi, Tuzla je napravila ozbiljan iskorak u obrazovanju i zdravstvenom osiguranju ove populacije. Jusuf Biberović iz Tuzle ima 54 godine i 15 djece. Sa njim trenutno živi njih 9. Nikada nije imao posao. Živi od sakupljanja i prodaje otpada i željeza. 7. idu u školu, čerka mi završava za prizera za treću godinu. Tako da borim se za tu djecu. Na birovu sam od 88. godine. Još nikada nisam jedan dan bio zaposlen, ali tražio sam da se zaposlim. Uzrok tome, smatra Jusuf, nije diskriminacija, već to što nema škole. To pokušavaju promijeniti romska udruženja, lokalna zajednica i strani donatori. Na području Tuzle više od 98% romske djece ide u školu. Na području kantona oko 600 učenika ide u osnovnu školu, 70 u srednju, 8 na fakultet. Imaju i stipendije. Mi smo tu veoma puno pomagali Romima i kao socijalnim kategorijama, dakle na njihovom osvješćavanju, što većem uključivanju u obrazovni sistem, i mislim da u čitavoj Bosni i Hercegovini, u našem gradu, imamo najveći broj Roma koji su uključeni u osnovno i srednje obrazovanje, pa i u visoko obrazovanje. OSC već dugi niz godina radi na romskim pitanjima kroz podršku za stambeno zbrinjavanje Roma, promociju romske kulture i jezika i tradicije, zdravstvenu zaštitu i zapošljavanje Roma. Veliki rezultat su postignuti u zadnjoj dekadi. Ipak, Romi danas i dalje žive u teškom socijalnom i ekonomskom stanju, a posebno im je teško očuvati kulturni identitet. Romi u Tuzli godinama traže uvođenje romskog jezika sa elementima nacionalne kulture u škole. Jer ne možemo više pričati ni o socijalnim problemima, ni o socijalnim slučajima. Jednostavno, vrijeme je došlo, želimo da očuvamo svoj kulturni identitet, pogotovo u gradu Tuzla. Jer ukoliko ne budemo sistemski počeli rješavati ovo pitanje, za 30 godina u gradu Tuzla neće biti više Roma. Institucije su te koje bi trebale da pokrenu ne samo inicijative, nego konkretne mjere da se već jednom krene ta škola i da se u školama na svim nivoima obrazovanja uči i o romskom jeziku i na romskom jeziku. A taj jezik ne znaju Jusufova djeca. Ipak on insistira da budu školovani kako bi kasnije mogli naći posao i rješavati ostala životna pitanja. Idem ujutru, odim otac. Daleko mi da idem. Daleko mi je da idem. I tu ima par kilometara, je li škola teška? Nije. Ja bi preporučio svim Romima i svim koji imaju djecu da tu djecu šalju u školu i da se ta djeca školuju, da imaju nešto, nemoj da budu ko su oni bili. Romske organizacije poručuju da će u narednom periodu inicirati izgradnju kulturnog, obrazovnog i poslovnog centra kao temelja očuvanja kulturnog identiteta Roma u ovom gradu u kojem Romi imaju i svog predstavnika u gradskom vijeću. Nataša Tadić, N1 Tuzla. Uoči nadolazećeg najvećeg kršćanskog praznika Uskrsa, za koji se tradicionalno farbaju i ukrašavaju jaja, uporedili smo cijene domaćih i konzumnih jaja. Hoće li se, s obzirom na pad životnog standarda, korpice i trpeze ove godine biti nešto skromnije ili ipak ne? Praznici okupljaju porodice i s radošću se dočekuju među vjernicima.
Za Uskrs tradicija je da se ofarbaju i ukrase jaja koja simbolizuju Isusovo vaskrsenje. Kakve su cijene i da li je povećana potražnja za jajima uoči ovog praznika, provjerili smo na tržnici. Domaća jaja prodajem, potražnja je sad velika ovih dana. Ovo sad će Uskrs, pa zato idu malo, a ovim danima slabije. Eto. Pa uglavnom potrudimo se da ofarbamo jaja da imamo na tržištu za naše mušterije. Domaće jaja, ofarbana jaja, jaja sa farmi, sve je u ponudi. Međutim, s obzirom na inflaciju koja hara u Bosni i Hercegovini, ali i regionu, praznične trpeze i korpice sa jajima bit će nešto skromnije. Povećanje cijena jaja nije zanemarljivo, ipak građanima je kvalitet važniji, sudeći po odgovorima. Imam ženu koja mi donosi, a ne znam ovdje. Ali znam ovdje u pijaci da je 20 maraka, ako navodno kažu da su domaća. Poskupilo je sve. A ja ne koristim, ne kupujem, ja imam svoje domaće, koristim. Pojma ti, nemam, tim cijenama veze nema. Iskreno ne isplati se ni utmatmenići, jer ogromna je ono što kaže skupoća. Ne samo jaja, već općenito svi proizvoda. Trebamo se nekako pokušati narod nekim mirnim protestima malo dići se, ko što pojedine države radi. Povećanje cijena osnovnih namirnica najviše pogađa građane, pogotovo za vrijeme vjerskih praznika kada se pripremaju i porodične trpeze. Tada se, kažu, rast cijena najviše i osjeti. Uoči Uskrsa potražnja za jajima je povećana, a prodavači nude i ona obojena. Ako bi zdravije da se hranite, 10 komada domaćih jaja platit ćete oko 6 konvertibilnih maraka, dok su konzumna jaja nešto jeftinija i njihova cijena varira između 3,80 i 4,55 konvertibilnih maraka za 10 komada. Nažalost, vidimo dakle, da što je paradoksalno, dakle, pred praznik je da cijene na tržnicama rastu, da dakle, teke ostale namirnice rastu, i na taj način se onemogućava, nažalost, većem broju ljudi da sa te, ajmo reći, materijalne strane da upotpuni tu ovaj prazničnu trpezu. Na uskršnjoj trpezi sigurno neće nedostajati šarenih jaja, iako bi ona mogla biti nešto skromnija s obzirom na životni standard. Po životni standard je odavno pao i, nažalost, nastavlja da pada, jer iako su stope inflacije nešto niže nego što su bile u prethodnoj godini, vjerovatno će statistički i dalje padati, cijene ne padaju i još uvijek je standard jako nizak. Trenutno slušamo najviše žalbe na cijene iftarskih menija u restoranima, međutim, možete izbjeći ugostiteljske objekte. Međutim, kada su cijene osnovnih namirnica koje kupujete za pripremu hrane kući, sada recimo da dolazeći Uskrs nešto osnovno kao što su jaja, što znamo da je već značajno poskupilo, onda definitivno se suočavamo s time da biramo između nekih temeljnih tradicionalnih praznika i običaja druženja s porodicom i preživljavanja. Praznici su jedan od razloga za veselje, za druženje, za okupljanje porodice u toplom ambijentu doma. Međutim, slavlja su kraća, a trpeze sve skromnije. Nataša Kerezović, N1, Sarajevo. Počasni doktorat Univerziteta u Sarajevu dodijeljen je Slobodanu Braci Dimitrijeviću za izuzetan doprinos razvoju umjetnosti, a posebno zbog kapitalnog značaja njegovog stvaralačkog opusa u historiji bosansko-hercegovačke umjetnosti. Rektor Univerziteta u Sarajevu, Rifat Škrijelj, kazao je da je ovo prilika da se ponovno istakne misija univerziteta, a to nije, kako je rekao, samo uvećanje korpusa naučenog znanja i njegovog prenošenja, nego je doprinos općoj dobrobiti društva. Znači puno samim tim što je Sarajevo još jednom pokazalo svoju avangardnost i ostaje na tragu toga što je uvijek bilo. Osjećam se jako počašćen time, jer ljudi u svojoj sredini teško dobivaju priznanje. Banja Luka se šminka i zateže kako bi u punom sjaju dočekala predstojeći ATP turnir Srpska Open. Događaj koji se najavljuje kao teniski spektakl u grad dovodi krem de la krem teniskog svijeta. Otvaranje je najavljeno za 6 dana, a radovi su i dalje u punom jeku. Gužva na ulicama Banja Luke, blizak susret građevinskih mašina, privatnih automobila i građana.
buka i veliki posao. Grad se zateže pred predstojeći događaj najavljen kao teniski spektakl. Pa kad je tako veliki turnir jedan, normalno da će se mora se malo i ušminkati, što ti kažeš, grad. Pa neka fina ti treba. Dobro, i stvarno će koristiti, ali mislim da su trebali i ranije to da uradi. Da nije trebalo da se čeka da se desi turnir pa da rade. Uvijek se prete neke turnire i tako, ili političke i tako turnire, se nešto zatere. No vremena za zatezanje je sve manje. Svečano otvaranje kompleksa namijenjenog za turnir najavljeno je za 12. april. Prvi mečevi igraju se 4 dana poslije. U rekordno kratkom roku sve će biti završeno, kaže gradonačelnik. Evo pogledajte tamo travu, ne možete ni počupati koliko je ošišana. I tako će biti u svakom dijelu grada. Ko pronađe rupu u užem centru grada kad sve ovo završimo, dijelit ćemo nagrade. Na poslovima rekonstrukcije saobraćajnica u oči teniskog turnira angažovano je 6 firmi. Rekonstruišu se sve aleje koje vode do centralnog terena. Ukupna vrijednost svih radova na širem području centra grada koji se realizuju zbog predstojećeg turnira je 50 miliona maraka. Za uslove domaće gradnje kompleks za odvijanje Srpska Open ATP turnira izgrađen je strahovito brzo. Gotovo je nezamislivo da je na ovom mjestu još u novembru bila livada. Za 5 mjeseci rekonstruisan je najveći gradski park, postojeći teniski tereni i od nule je izgrađena najveća dvorana u gradu kapaciteta 6000 mjesta. Karte za događaj rasprodate su u rekordnom roku za sat i po. Na sajtu turnira oko 250.000 građana je pokušao doći do karte. Među njima i Željka, zbog koje se gradonačelnik našao na meti kritika na Twitteru, jer je kao velikom fanu tenisa odlučio da joj pokloni karte. 16.000 ljudi je bilo ispred mene i ne znam tačno vrijeme ni kad sam došla na red. Znam da sam kupila sam karte za utorak, 3 karte sam našla, to je drugi dan turnira, i za srijedu sam našla samo jednu. Pretpostavljam da je srijeda taj dan prvi kad bi Novak trebao da igra. Uz Đokovića u Banja Luku između ostalih stižu i Zimonić, Kecmanović, Lajović, Monfis, Vavrinka, Rubljev, Ćorić, Džumhur. Zbog turnira je policija već imala posla, a zbog preprodaje karata identifikovano je 5 lica. Euforija zbog po mnogima najvećeg sportskog događaja u Bosni i Hercegovini od olimpijskih igara se zahuktava, pa u drugi plan padaju navodi o gradnji mimo regulacionog plana, bez građevinske dozvole i uz izbjegavanje procesa javnih nabavki. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka. Na kraju dnevnika pogledajmo još prognozu vremena. Sara Botić. Pred nama su promjenljivi dani uz više sunca, ali nas očekuje i jutarnji mraz. Mi se već 5 dana nalazimo pod utjecajem ciklona koji je nastao nad Italijom, ali se trenutno nalazi u okolini Crnog mora. On je oslabio i trenutno perifernim delom zahvata istok Balkana, tako da je vrijeme u Bosni i Hercegovini uglavnom suvo i sunčano. Tokom narednih sati i tokom noći vrijeme je većinom suvo. Sutra tokom dana bit će smjene sunca i oblaka i tek će u kasnim večernjim satima i u noći na subotu biti uslova za slabe padavine. Duvaće slab vetar pretežno zapadnog smjera. Minimalna temperatura u Bosni ispod 0 stepeni, na jugu toplije sa minimalnom temperaturom do 5. Sutra tokom dana toplo i maksimalna temperatura će biti između 8 i 16. I u narednim danima ostaće toplo i nestabilno, vrijeme za vikend promjenljivo, red kiše, red sunca i maksimalna temperatura do 15 stepeni. Početak sljedeće nedjelje donosi nam nove padavine, a razvedravanje je na rasporedu od srijede. Toliko o vremenu, ja vam želim prijatno večer. Više vijesti, ali i sve propuštene sadržaje potražite na našoj stranici n1info.ba. Toliko u dnevniku. Ne propustite i večerašnje izdanje emisije Newsnight tačno u 21 sat. Hvala za pažnju.